Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za Dnevnik N1 i Priču dan. Turski lovci oborili ruski borbeni avion. Imamo pravo odgovora na povredu vazdušnog prostora, kaže premijer Davutoğlu. Putin obaranje nazvao zabijanjem noža u leđa i zločinom koji neće biti tolerisan. A iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo i ove sadržaje. Još nije pronađena osoba koja je bacila bombu na policijsku stanicu u Zavidovićima. Da li će pomoći snimak sa nadzornih kamera? Ako se nastavi dosadašnjim tempom, dio koridora 5C kroz našu zemlju biće završen za 50 godina. Uoči dana državnosti Bosne i Hercegovine, N1 uživo u Mrkonjić gradu i na prijemu u predsjedništvu u Sarajevu. Sutra pretežno oblačno vrijeme, poslije podne snijeg, kažu meteorolozi. Vijest dana u svijetu je da je Turska, članica NATO saveza, srušila ruski borbeni avion i stvorila napetu atmosferu koja podsjeća na vrijeme hladnog rata. Vladimir Putin kaže ovo je nož u leđa, a Turska sarađuje sa teroristima. Borba protiv ISIL-a tako je potpuno pala u drugi plan. Borbeni ruski avion Suhoj 24 oboren je u Siriji, a srušio ga je turski F-16, kažu Rusi, raketom zrak-zrak 1 km od turske granice. Avion se srušio u pokrajini Latakija koju kontroliraju turkmenske oporbene snage koje Ankara podržava. Oni tvrde kako su ubili dvojicu ruskih pilota koji su se uspjeli katapultirati iz gorućeg aviona. Ruski avion pogođen je nakon što je bacio bombu na nas, a srušila ga je Turska jer je zašao u njihov zračni prostor. Piloti su mrtvi, naši borci su pucali na njih dok su bili u zraku i ubijeni su. Pokazat ćemo tijela kasnije. Tek što je predstavio novu vladu, turski premijer morao je objasniti težak međunarodni incident. Svi moraju biti svjesni da je naše međunarodno pravo i nacionalna dužnost učiniti sve što je nužno. Poduzeti svaku mjeru protiv bilo koga tko ugrožava naš zračni prostor i kopnene granice. I to unatoč tome što smo uputili mnogobrojna upozorenja. Turska je pokazala i radarske snimke koje pokazuju da je ruski avion prešao granicu, a tvrde i da su avionu uputili 10 upozorenja u 5 minuta, no odgovora nije bilo. Zato stiže žestok odgovor ruskog predsjednika. Ruski piloti nisu bili prijetnja Turskoj, već su provodili operaciju protiv Islamske države. Ovo je zabijanje noža u naša leđa koje su izvršili suučesnici terorista i moglo bi imati ozbiljne posljedice za rusko-turske odnose. Putin kaže avion nije ušao u Tursku, ali je zato u Tursku ušla nafta iz Sirije i to s područja kojeg kontroliraju teroristi. I umjesto da su odmah nakon incidenta uspostavili kontakt s Rusijom, Turska je pozvala partnere u NATO-u na razgovore. To izgleda kao da smo mi srušili turski avion, a ne obratno. Znači li to da oni žele da NATO posluži Islamskoj državi? NATO je kasno poslije podne počeo sastanak o incidentu, ali je već ranije upozoravao Rusiju da su povrede turskog zračnog prostora neprihvatljive. Antonio Zavada, N1. U Zavidovićima je sinoć bačena eksplozivna naprava na aneks zgrade policijske stanice. Povrijeđenih nije bilo, a policija traga za počiniteljem ili više njih. Na zgradu iza mojih leđa na policijsku stanicu u Zavidovićima 50 minuta iza ponoći bačena je eksplozivna naprava. Tačnije u pitanju je ručna bomba. Bačena je na objekat koji se koristi kao šalter sala. Pričinjena je manja materijalna šteta, a povrijeđenih nije bilo. Kako je za N1 potvrđeno, na snimci nadzornih kamera koji se nalaze na samom objektu, ali i na objektima u okolini policijske stanice, će biti pregledani, pregledaju se i moguće je da je neka od tih kamera snimila sam čin napada ili samog napadača. O motivima se još uvijek samo nagađa, ali postoje indicije da je u pitanju krivično djelo terorizma, te je zato cijeli slučaj preuzelo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Imamo određene indicije da u ovom slučaju ima elemenata krivičnog djela terorizma.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je preuzelo istragu u ovom slučaju i po nalogu Tužilaštva Bosne i Hercegovine formiran je zajednički policijski tim. Ovi policijski timovi poduzimaju intenzivne operativne aktivnosti na terenu sa ciljem identifikacije lica koje je bacilo ručnu bombu, naravno i njegovog lociranja i lišenja slobode. Sama zgrada policijske stanice nalazi se u samom centru Zavidovića. Građani s kojima smo razgovarali iznenađeni i uznemireni. Ja sam se iznenadio otkud baš ovdje da je to mirno mjesto. Ne znam što je to tako došlo u zadnje vrijeme da se to tako događa. Jes me strao. Sigurno da me strao. Strao i mene, moje dijete. Imam ja svoje dijete. Nije mi sve jedno ni večeras kad idem kući. Sigurno se čula eksplozija. Čovjek ne zna u tom trenutku šta se dešava, međutim ujutru kad se čovjek probudi, tek sazna. Jes me strah. Iznenađuje me puno. Potraga za napadačem traje. Istragu je preuzela Državna agencija za istrage i zaštitu zajedno sa Federalnom upravom policije i MUP-om Zeničko-Dobojskog kantona. Jasmina Demirović, N1, Zavidovići. U Tunisu novi teroristički napad. Reuters prenosi da se radi o napadu na vojni autobus u kom su se nalazili pripadnici predsjedničke garde. Kako javlja ta agencija, u napadu je poginulo najmanje 11 osoba. Evropska unija spremna je da pomogne Bosni i Hercegovini u stabilizaciji situacije, što uključuje i sigurnost i humanitarni aspekt koji su podjednako značajni, izjavio je danas u Sarajevu predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk nakon sastanka sa članovima državnog predsjedništva. Tusk je odao počast žrtvama nedavnog terorističkog napada u Sarajevu, ali i Parizu, Ankari, Bamaku i na Sinaju. Terorizam pogađa sve i ne zna za granice. Zajedno moramo uložiti napore da nada u budućnost nadvlada strah i teror, a to je naša zajednička odgovornost, kazao je Tusk. Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine izražava saučešće porodicama pripadnika oružanih snaga BiH ubijenih u terorističkom napadu u Rajlovcu, te traži od vijeća ministara da do 30. novembra dostavi domu informaciju o tom terorističkom činu te ukupnom stanju sigurnosti u državi. To je zaključak nakon razmatranja informacije o stanju sigurnosti u BiH. Glasanje o zaključku očekuje se nakon okončanja svih rasprava u parlamentu koje su u toku. A u ovim trenucima Zastupnički dom državnog parlamenta razmatra izbor 4 člana Upravnog odbora Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta. Dom naroda već je usvojio izvještaj privremene zajedničke komisije oba doma, prema kojem bi jedan od članova Upravnog odbora Agencije trebalo da bude i Nikola Poplašen. Šta znamo o njemu? Slika u četničkoj uniformi Nikole Poplašena preplavila je posljednjih dana BH medijsku scenu, dan nakon što je nekadašnji profesor Sarajevskog fakulteta političkih nauka dobio većinsku podršku u Upravnom odboru Agencije za visoko obrazovanje. Na stranicama Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine objavljeno je kako se glasalo. Izvolite. Zahvaljujem. Konstatujem da je od prisutnih 13 delegata, 8 delegata bilo za, protiv, niko, uzdržanih 5, iz Federacije 6, za, uzdržana 2, iz Republike Srpske 2, za, uzdržana 3, postoje opšta nititetska većina. Umeđu vremenu članovi DF-a i SDA Sifet Podžić i Sead Kadić ispričali su se javnosti. Poplašen odbio da razgovara za N1, no za neke medije komentirao. Što se tiče Vojvoda i ovoga o čemu pričate, naravno da jesam, s ponosom. Samo to nema nikakve veze sa vojnim dejstvima, zbivanjima u toku rata. U toku ovog perioda nije postojala četnička vojska, niti četnička jedinice. Niti je Vojvoda komandno mjesto. Nikola Poplašen u martu 1993. osnovao je Srpsku radikalnu stranku jer je smatrao da cilj SDS-a nije ujedinjenje svih Srba. Godinu dana kasnije postaje Vojvoda, iako će ga se Vojislav Šešelj ubrzo odreći u stvrdnju da je izdajica. U svjedočenju pred Haškim sudom potvrdio je teze odbrane Radovana Karadžića kako nije bilo organizirano protjerivanje srpskog stanovništva. Između ostalog i u Vogošći gdje je Poplašen postavljen za povjerenika Republike Srpske. O zatočenicima u objektu Sonje uz ostalo kazao. Ne vidim tu mesto terminu zatočeništvo. Zatočeništvo znači da je neko uhapšen i stavljen iza brave, a to nije bilo tamo. Poplašen je izabran za predsjednika Republike Srpske 1998. godine. S te funkcije smijenio ga je visoki predstavnik Carlos Westendorp jer je bio protiv imenovanja Milorada Dodika za premijere. Kandidiranje mu je dozvoljeno prošle godine kada je postao jedan od istaknutih članova Saveza za promjene koji ga je predložio u odbor Agencije za visoko obrazovanje gdje je imenovan u skladu sa zakonom. Molim? Je li morao?
Pa ne bi ja sad o tome, dakle, mi radimo prije svega po zakonu, dakle, povjerenstvo je radilo po zakonu, parlament mora raditi po zakonu, morali bismo imati velike razloge i debele protuzakonite da gospodin Poplašen ili bilo koji drugi nije mogao biti kandidat uopće. Nikola Poplašen 2012. Odlikovan je ordenom Republike Srpske. Živi i radi u Banjoj Luci kao redovni profesor na Fakultetu političkih nauka. Tina Jelen Dizdar, N1 Sarajevo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine najavilo ispitivanje 30 svjedoka u predmetu protiv ratnog komandanta Srebrenice Nasera Orića i njegovog saborca Sabahudina Muhića, koji se sumnjiče da su počinili zločin nad srpskim zarobljenicima 1992. godine na području Srebrenica i Bratunca. Na statusnoj konferenciji održanoj danas u sudu Bosne i Hercegovine, tužilac Miroslav Janjić naveo je da će mu za ispitivanje svjedoka, među kojima će biti i jedan zaštićeni, biti potreban 21 dan, dok će izvođenje 63 materijalna dokaza obaviti za jedan dan. Sutra, 25. novembra, je Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Na taj dan 1943. godine na prvom zasjedanju Zavnobiha u Mrkonjić gradu usvojena je rezolucija Zavnobiha u kojoj je izražena odlučnost naroda Bosne i Hercegovine da njihova zemlja bude zbratimljena zajednica u kojoj će biti osigurana puna ravnopravnost svih. A uživo smo u narednim minutama u Mrkonjić gradu gdje je naša reporterka Anđelka Marković. Anđelka, osjetili se u Mrkonjić gradu da je sutra Dan državnosti? Ne, zaista, ovdje na platovu ispred spomen doma nema ništa što ukazuje na to da će sutra u 11. časova se okupiti poštovaoci bitnih datuma, istorijskih događaja iz Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Domaćin sutrašnjeg okupljanja je Subnor Republike Srpske, a učešće u organizaciji je uzeo i Sabnor Bosne i Hercegovine. U telefonskom razgovoru danas sa sekretarom Skupštine opštine Mrkonjić grada, Nadom Malešević, smo saznali da opština Mrkonjić grad nije uzela nikakvo učešće u sutrašnjem okupljanju i da se ne zna da li će uopšte sutra ovdje prisustvovati predstavnici lokalne vlasti. A pogledajmo šta kažu građani. Ne znam da li slabo ova omladna išta zna za to. Možda dosta nas nije upućeno to. Bar su u Mrkonjiću vodi računa o tome. Svi su dobro došli svake godine i to obilježavaju. Mislim da nema nikakvih prepreka i smetnji. Tačno prije 72 godine 274 delegata iz cijele Bosne i Hercegovine, njih 137 sa pravom glasa, je donijelo odluku da Bosna i Hercegovina postane zbratimljena zemlja u kojoj će sva tri većinska naroda imati potpunu ravnopravnost. Iz Mrkonjić grada javila se Anđelka Marković. A u 18 sati u predsjedništvu Bosne i Hercegovine počeo je prijem povodom Dana državnosti. Domaćin je član predsjedništva Bakir Izetbegović, a prijem prati naša Milica Vučetić. Milice, traje li još uvijek prijem? Traje prijem i svečano je ovdje u svečanom salonu predsjedništva Bosne i Hercegovine. Brojne zvanice iz Bosne i Hercegovine, ali i predstavnici diplomatskog kora i međunarodnih institucija počeli su pristizati oko 18 časova. Domaćin prijema jeste član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, a zbog ranije preuzetih obaveza ovdje dakle nije predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, a tradicionalno tu nema člana predsjedništva iz reda srpskog naroda Mladena Ivanić. Inače, predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine uputio je čestitku svim građanima Bosne i Hercegovine povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. A sa nama je ovdje trenutno domaćin prijema, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Bakir Izetbegović. Dobro vam večer. Dobro večer. Molim vas, recite, kakva je vaša poruka građanima Bosne i Hercegovine povodom Dana državnosti u ovom svečanom trenutku, ali evo i u trenutku određenih nemilih događaja i tragičnih događaja koji su zadesili Bosnu i Hercegovinu? Dobro večer i gledaocima N1. Čestitke za Dan državnosti svim Bosancima i Hercegovcima u Bosni i Hercegovini i u dijaspori koji vole ovu zemlju. To bi bila poruka. Uvijek će biti problema, rješavat ćemo ih, ali evo, puno je više toga što u ovome času stoji na pozitivnoj strani kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Imamo jedan momentum nakon dugotrajnog višegodišnjeg reformskog zastoja, dakle pokrenuli smo Bosnu i Hercegovinu, vratili je na tračnice puta ka Evropskoj uniji, ka NATO-u, ka članstvu.
ekonomski pokazatelji su svi pozitivni. Samo ću reći da između ostalog imamo preko 20% više turista prošle godine odnosno na 2014. Prilike svi vitalni parametri su, kao što rekao, pozitivni. Iznose nekih 4% preko onoga odnosno na prethodnu godinu. Prema tome stvari u Bosni i Hercegovini idu kuda treba. Pa bih i to bio dio moje poruke, dakle, građanima Bosne i Hercegovine da vjeruju u ovu zemlju, da se bore za nju, da je svakim danom sve bolje i da će bivati sve bolje. Hvala vam lijepo. Inače, ovdje, dakle, na prijemu, kao što sam rekla, nema člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda, niti je tu prisutan Dragan Čović, ali evo Bakir Izetbegović obratio se i u njegovo ime, rekavši da ne trebamo gledati u prošlost, da konačno trebamo svi krenuti putem evropskih integracija i NATO integracija. Sa prijema povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine javila se Milica Vučetić. 3W1info.com je to gdje možete pronaći više informacija, a do kraja dnevnika očekuje vas i ova priča. Na grčko-makedonskoj granici nastavlja se agonija takozvanih ekonomskih migranata kojima vlasti zemalja na balkanskoj ruti više ne dozvoljavaju put ka zapadu. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić tokom posjete Kini izjavio je da Bosna i Hercegovina će relativno brzo podnijeti aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji te dobiti kandidatski status, što će otvoriti nove perspektive u odnosima BiH i Evropske unije. Zvizdić je, obraćajući se učesnicima 4. samita 16 premijera zemalja centralne i istočne Evrope sa premijerom Kine, ocijenio da usvajanje srednjoročne agende za saradnju Kine i 16 evropskih zemalja predstavlja jasnu viziju i platformu na kojoj se u narednih 5 godina može razvijati saradnja. Stanje policijske pripravnosti u Zagrebu uoči sutrašnjeg predsjedničkog sastanka Brdo Brijuni, na kojem će sudjelovati američki potpredsjednik Joe Biden, na visokom je nivou. Oko hotela Westin, gdje će članovi 15. delegacija odsjesti, postavljena je visoka metalna ograda. Kod svakog prolaza čuvaju policajci. Sa krova Westina specijalci nadgledaju stanje u okolini hotela, a sutra će trasu kretanja čuvati i snajperima. Posljednji teroristički napadi u Evropi dodatno su utjecali na pojačan nivo policijskog osiguranja. I dalje traju nevolje velikog broja izbjeglica koje odnedavno na granicama zemalja takozvane balkanske rute nazivaju ekonomskim migrantima. Štrajk šutanja na južnoj makedonskoj granici je prerastao u štrajk glađu, a većina muškaraca izbjeglica iz Irana, koji su jučer iglom i koncem zašili usta u znak protesta, nastavljaju štrajk glađu kojim žele da iskažu revolt. Oni sjede na željezničkoj pruzi i odbijaju hranu. Izbjeglice iz Maroka i Pakistana glasno skandiraju da se otvore granice i da im se dozvoli nastavak puta. A oni kojima je dozvoljen prelazak granica žure da što prije pređu iz Makedonije u Srbiju. U kampu Preševu praktično se više i ne zadržavaju u strahu da Evropa potpuno ne zatvori svoje granice. Kada posle 5 kilometara pešačenja po kiši dođu u prihvatni centar u Preševu, izbjeglicama je potrebno samo jedno. Cipele, suve cipele, tople cipele. Nema ih dovoljno, pa su mnogi prinuđeni da ako mogu, obuju ono što dobiju, iako im ne odgovara. Zato je bilo potrebno mnogo ljudi da ubedi jednog dečaka da obuje roze čizme. Drugih nema. Predstavnici humanitarnih organizacija kažu da oni koji dođu ovdje da su uglavnom dobro obučeni, ali da su danas najtraženije čarape i obuća i za decu i za odrasle. Kada nema dovoljno cipela, postoji druge metode da se ugreju, naročito deca. Video sam roditelje koji pokušavaju da zaštite svoju decu kako god mogu. Video sam oca koji se trese od hladnoće, a u svoju jaknu umotao je dete. Svi koji su došli do Preševa smatraju da je sada pred njima lakši deo puta. Ministar Vulin kaže da u Srbiji nema onih koji su proglašeni ekonomskim migrantima. Ako je neko na našoj teritoriji, onda je prokrijumčaren. Svi ostali su zaustavljeni. Odnosno, oni migranti koji nisu iz zemalja koje primaju ostale su zaustavljeni. Koje će ljude primiti, Srbija odlučuje sama, poručuje ministar Dačić. Imat ćemo jedan civilizovan odnos prema migrantima, ali svakako ne možemo dozvoliti da Srbija, da se Srbija pretvori u jedan, u jedno, da tako kažem, jedan sabirni centar za
migrante koji odatle više neće moći dalje da idu. Oluje u Sredozemnom moru usporila je priliv izbeglica. Oni koji dođu do Srbije žure da završe proceduru i odu dalje. Tired. Jedino mogu da kažem da je put veoma težak. Umoran sam i želim da spavam. I čim uđu u autobus koji vodi ka hrvatskoj granici, spavaju. Neki kažu prvi put posle tri dana. Gordana Bjeletić, N1, Preševo. Pušten je saobraćaj na jednoj od najvažnijih cesta u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Riječ je o dijelu Sarajevske zaobilaznice, to jest prvim kilometrima gradskog autoputa. Sarajevo je od danas zvanično spojeno na koridor 5C. Održano je svečano otvaranje i puštanje u promet Sarajevske obilaznice na dionici Butila-Briješće sa petljom Butila. Ova petlja spada vjerovatno u najveći objekat na koridoru 5C, a izgradile su je kompanije Euroasfalt i ŽGP. Vrijednost radova na ovom autoputu iznosi oko 70 miliona maraka. Predstavnici nadležnih službi kažu kako je ovaj projekat veoma značajan jer će smanjiti ogromne gužve i omogućiti brži protok vozila. Ukupna vrijednost radova na izgradnji prometnica koju danas stavljamo u funkciju iznosi 37,2 miliona eura, odnosno samo lot 2 je 4,7 miliona eura po kilometru, a sa eksproprijacijom znači skupa 7,15 miliona eura po kilometru. Kroz akcioni plan reformske agende Vlada Federacije Bosne i Hercegovine predvidjela značajno intenziviranje ulaganja u putne komunikacije. Ne samo zbog toga što to povećava naše ekonomske aktivnosti i broj zaposlenosti, nego i zato što je komunikacije su postale pitanje standarda. Lijepa je ovo vijest nakon niza loših, uzrokovanih katastrofalno malim brojem izgrađenih kilometara autoputa u našoj zemlji, od saobraćajnih nesreća do gubitaka u privredi. Moglo je biti mnogo više, ali Bosna i Hercegovina trenutno ima 125 km autocesta i to na prilazima najvećim gradovima, koji opet mimo logike međusobno nisu povezani modernom cestom. Koridor 5C koji nas treba spojiti sa Evropom još nije ni blizu završnice, a kamen temeljac postavljen je 2000. godine u Visokom. Evo ga, koridor za Evropu. Izgradnja je počela u isto vrijeme kad je Bosna i Hercegovina napravila prvi korak ka Evropskoj uniji. Međutim, i 15 godina kasnije, odavde od Vojvođanske petlje, nismo stigli dalje od Zenice. Deceniju i po čekamo da se spojimo na panevropsku autocestu, ali prema sadašnjem stanju stvari najmanje toliko će nam trebati da se to i ostvari. Od ukupno 334 planiranih kilometara koridora koje prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu do sada je izgrađeno 81 kilometar od Drivuše do Tarčina, što uključuje i dionicu Sarajevo-Zenica. Završena je dionica Počitelj-Biljača u dužini od 20 kilometara. U izgradnji je 11 kilometara dionice Svilaj-Odžak na sjeveru zemlje. Možemo misliti recimo šta se dogodilo i koliko smo propustili oko nabavke i prodaje roba koje su ovdje proizvedene i kako bi to utjecalo na razvoj privrede. Naravno da treba jedna opsežna analiza da se vidi šta je tu i koliko je privreda izgubila na kašnjenju. Ipak treba priznati da se evidentno ubrzanje izgradnje bilježi u posljednjih nekoliko godina. 2012. godine završena je dionica Kakanj-Bilješevo, a samo 2014. godine završeni su dionica Sarajevo-Tarčin te tunel 1. mart, čijim završetkom su Sarajevo i Zenica spojeni autocestom. Međutim, još nije počela izgradnja dijela koridora koji prolazi kroz Republiku Srpsku. Ako se nastavi ovim tempom, BH dio koridora bit će završen za 50 godina. Boris Brezo, N1, Sarajevo. Izvjesno je i da će još možda ne 50 godina, ali mnogo godina biti teško i doći do samog autoputa. Evo kako to praktično izgleda.
Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine danas je odlučio da minimalna akciza na cigarete u narednoj godini bude 2,23 konvertibilne marke po kutiji, dok će posebna akciza za kutiju cigareta iznositi 1,20 marka. Akciza za duhan na pušenje bit će u visini 80% minimalne akcize i iznosit će 89,20 konvertibilnih maraka po kilogramu, saopšteno je danas. Akciza će se primjenjivati od 1. januara naredne godine. Odlučeno je da se izvještaj radne grupe o povećanju akciza na naftne derivate, pivo i cigarete dostavi entitetskim vladama na izjašnjenje, budući da nije postignuto usaglašeno rješenje o kojem bi upravni odbor mogao odlučivati u okviru svog mandata. U operativnoj akciji kodnog naziva Most, koju provode pripadnici Federalne uprave policije na području Federacije, uhapšeno je 16 osoba, a zapljenjeno 25 kg droge. Akcija je provedena po nalogu i pod nadzorom tužilaštva kantona Sarajevo. Tokom pretresa osoba i objekata, pored materije koja podsjeća na opojne droge, pronađena je i velika količina automatskog naoružanja, eksploziva, pištolja, te određena količina novca. Koordinator akcije Mirko Kuprešaković je istakao kako se privedene osobe ne mogu dovesti u vezu sa terorističkim aktivnostima. Dodao je i to da je pronađena droga bila namijenjena isključivo za BH tržište. Kao prvi dio akcije koja je provedena prije nekoliko dana, slobode je lišeno 7 osoba. Pet od tih sedam osoba je dovedeno u kantonalno tužilaštvo Sarajevo. I te osobe su sinoć ispitane od strane mene kao postupajuće tužiteljice i u odnosu prema pet osoba tužilaštvo je stavilo prijedlog za određivanje pritvora usmjeren prema kantonalnom sudu. Radna verzija zakona o radu, koju je po hitnom postupku usvojila Vlada Republike Srpske, upućena je socijalnim partnerima koji do ponedjeljka 30. novembra imaju rok da se izjasne o ponuđenom dokumentu. Ukida li se plaćena pauza, smanjuje li se porodiljsko odsustvo, te plaća li se minuli rad? Sve to zna naša Snežana Mitrović. Vlada nije objavila novi tekst, radni tekst zakona o radu. Objavila ga je Unija udruženja poslodavaca na svom web sajtu. U njemu se navodi da je kolektivni ugovor ograničen na 3 godine. Radnička prava koja su i do sada važila ostaju na snazi, baš poput toga da radnik ima pravo na godišnji odmor u iznosu od 20 radnih dana, odnosno 4 radne sedmice, da ima pravo na pauzu od 30 minuta ukoliko radi 8 časova i ta pauza se uračunava u tih 8 časova, radna sedmica i dalje ostaje 40 radnih sati s obzirom da poslodavac ipak može da preraspodijeli radne sate pa da u toku ljetnih dana radnik radi više u odnosu na one zimske. S druge strane, porodiljsko odsustvo ostalo je godinu dana. 100% će se plaćati naknada iz Fonda dječje zaštite porodilji koja ode na porodiljsko, a svaka treća trudnoća ili blizanačka trudnoća moći će da bude na porodiljskom 18 mjeseci. Ono što je najspornije u novom zakonu o radu jeste mogućnost poslodavca da da otkaz radniku koja se svodi čak na 22 stavke. To je jedna od najoštrijih odredbi u novom zakonu o radu koji je sublimiran na 73 stranice. Budite sigurni da ćemo mi biti na stanovištu i zaštite radnika i zaštite poslodavaca i zaštite vlade. Dakle, ovo je zakon koji mora biti afirmativan za sve učesnike. Nijedno od tih prava nije dovedeno u pitanje, niti je ukinuto, niti dokinuto. Ni porodiljsko, ni godišnji odmori, ni kolektivni ugovori, ni uvećanje plate po osnovu radnog staža. Kako će ići? U kom to je stvar da se dogovore socijalni partner? I Saveza sindikata danas su reagovali samo saopštenjem za javnost u kojem kažu da je nedopustivo da Vlada Republike Srpske, pored njihovih ranijih upozorenja, ovaj reformski sistemski zakon donosi po hitnoj proceduri bez ranijih konsultacija sa socijalnim partnerima. Nisu naveli koje će mjere preduzeti, no već u naredni ponedeljak zakazane su prve javne konsultacije sa sindikatima i poslodavcima. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Bosna i Hercegovina se vraća na Eurosong. Radiotelevizija Bosne i Hercegovine danas je u roku predviđenom za povlačenje bez finansijskih posljedica Evropskoj radiodifuznoj uniji potvrdila učešće na ovom prestižnom takmičenju naredne godine koje će se održati u Štokholmu u Švedskoj. U skladu sa prethodnim odlukama Upravnog odbora, partneri BHRT-a su osigurali sredstva za uplatu kotizacije za učešće na Eurosongu te garancije sponzora za pokrivanje ukupnih finansijskih troškova projekta. A javnosti će sutra biti predstavljen i naš
naš ovogodišnji predstavnik na pjesmi Eurovizije. Dugogodišnji član glumačkog ansambla pozorišta Mladih Sarajevo, Sead Bejtović, preminuo je danas u 73. godini života. Njegovi teatarski počeci vežu se za čitav niz uloga junaka dječije literature. Godine 1967. postaje profesionalni glumac pozorišta Mladih, kojim je vjeran čitav svoj glumački vijek. U godinama koje su uslijedile, glumački se dokazuje ostvarujući široku lepezu teatarskih kreacija u dramskim, komediografskim, ali i avangardnim djelima. Datum sahrane i komemoracije Seada Bejtovića bit će objavljen naknadno. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine nema informacije da li među žrtvama napada na vojni autobus u centru Tunisa ima državljana naše zemlje. A evo sada i prognoze vremena. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Dobar vam večer, dragi gledatelji. Iza nas je još jedan tmuran dan. Kiša, snijeg i susnježica padaju od ranih jutarnjih sati. Oblaci, kao što možemo vidjeti na aktualnoj satelitskoj snimci, stalno pristižu iz smjera jugozapada pod utjecajem ciklone u Sredozemlju. U takvim nestabilnim okolnostima i tijekom noći će biti tmurno. Biće uglavnom suho, samo će na području Hercegovine kišiti, što više može i zagrmjeti. Na jugu zemlje će i sutra, osobito u prvom dijelu dana, kišiti. Prema kraju dana kišne kapi će se prorijediti, ali će ponovno biti snijega i susnježice većinom na istoku i sjeveroistoku zemlje. Što se vjetra tiče, posvuda će puhati uglavnom slab sjeveroistočnjak, samo ponegdje na jugu i jugozapadu zemlje umjeren. Kako stalno pritječe hladan zrak, temperature će idućih sati biti skromne, osobito tijekom noći. Najhladnije će, kao što možemo vidjeti, biti u ovom centralnom dijelu zemlje i do nekoliko stupnjeva ispod nule. Danju će temperaturne vrijednosti tek malo porasti, sjeverno strujanje i oblaci, naime, konkurirat će stupnjevima. Najtoplije će oko 10 biti na području Hercegovine. Vremenskim prilikama u drugom dijelu tjedna upravljat će duboka sredozemna ciklona. U četvrtak će posvuda biti oborina, na jugu kiše, u sjevernim predjelima susnježice i snijega. Biće vjetrovito u južnom i jugozapadnom dijelu zemlje. Vjetar iz smjera sjeveroistoka bit će pojačan i u petak, osobito u prvom dijelu dana. Biće tmurno i dalje uz kišu, snijeg i susnježicu. U danima vikenda, kako se čini u ovim trenucima, oborine bi se trebale prorijediti, oblaci barem dijelom razići. Nazire se dakle sunčaniji period nakon duljeg oblačnog, ako je suditi prema trenutačno dostupnim prognostičkim materijalima. Lijep pozdrav! Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Vijest koju smo upravo dobili, Rusija prekida vojnu saradnju sa Turskom. Više informacije o tome možete svakako pronaći na našem web sajtu www.n1info.com te na društvenim mrežama. Toliko u Dnevniku. Hvala vam za ukazano povjerenje i želim vam ugodan ostatak večera. Lijep pozdrav!